Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Jedinstveno tržište rada Srbije, Albanije i Severne Makedonije od danas je zvanično uspostavljeno, izjavio je ministar financija Siniša Mali i dodao da će to doprineti daljem ekonomskom napretku i većim investicijama u naš region, kao i poboljšanju kvaliteta života građana zemalja potpisnica. Mali je napomenuo i da će elektronske usluge za prijavu radnika jedinstvenom tržištu rada postati dostupne građanima tokom sledeće nedelje, kao i da će portali e-uprave tri zemlje biti povezani. Prema njegovim rečima, ukidanjem suvišne papirologije i procedura, građani tri zemlje potpisnice će moći lakše da nalaze bolje zaposlenje i rade, a što će doprineti većoj cirkulaciji i povezivanju ljudi u regionu. Predsedavajući Toma Fila odložio je konstitutivnu sednicu Skupštine grada Beograda za 3. mart jer nije bilo kvoruma. Narodni poslanik Mi glas iz naroda Branimir Nestorović rekao je da on i njegovi saradnici neće promeniti stav oko učešća u gradskoj vlasti ni do 3. marta kada će se održati konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda. Vladimir Obradović iz koalicije Srbija protiv nasilja izjavio je da su SNS i SPS izgubili izbore u gradu. Predsednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić izjavio je danas da će do 3. marta koalicija Beograd ne sme da stane zauzeti konačan stav i obavestiti javnost šta su odlučili. U Višem sudu u Beogradu danas je ispitivanjem Vladimira Kicmanovića, oca dečaka koji je 3. maja prošle godine u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 10 ljudi, nastavljeno je suđenje njemu i njegovoj supruzi Miljani Kicmanović. Sudija i postupajući tužilac su danas završili sa postavljanjem pitanja Kecmanoviću, a punomoćnici oštećeni bi trebalo da ga ispituju 1. aprila kada je nastavak suđenja. Kako Tanjug saznaje, Kecmanović je rekao da neće odgovarati na pitanja punomoćnika oštećenih. Kecmanović je na jučerašnjem suđenju izneo detaljnu odbranu negirajući krivicu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su prilikom kontrole saobraćaja 5 vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem opojnih droga, od kojih i 2 bez vozačke dozvole. Patrola u Inđiji zaustavila je 32-godišnjaka koji je upravljao neregistrovanim Peugeotom pod dejstvom alkohola i amfetamina i bez vozačke dozvole. S obzirom da su mu u prethodne 2 izrečene 2 pravosnažne presude za teže saobraćajne prekršaje, protiv njega je podneta prekršajna prijava i privremeno oduzet Peugeot kojim je upravljao. Policija u Staroj Pazovi otkrila je 22-godišnjaka koji je vozio Peugeot pod uticajem kanabisa i kokaina i bez vozačke dozvole, a u blizini graničnog prelaza Sremska Rača 30-godišnjeg vozača Golfa pozitivnog na kanabis. Ovim vozačima određeno je zadržavanje, nakon čega su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Godišnja sednica Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova održana je sinoć u prostorijama Skuda Hero Janko Čmelik. Sednici je prisustvovalo 16 od 23 odbornika, a na dnevnom redu je bilo 5 tačaka koje su usvojene jednoglasno. Odbornici su takođe usvojili zapisnik sa prethodne sednice Skupštine, izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za prošlu godinu, kao i plan rada sa finansijskim planom za 2024. godinu. Najviše se razgovaralo o problemima sa kojima se Savez suočava već dugi niz godina. U prethodnoj godini od ukupnih 1.900.000 dinara sredstava samo na troškove autobuskog prevoza za smotre potrošeno je 1.300.000, što je sekretar Petar Neranđić istakao kao jedan od problema. Opštinski savez amatera je posle mnogo godina konačno dobio novu prostoriju kakvu zaslužuje, a koja će imati sve neophodne uslove za dalji rad. U okviru 19. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Omladinca sutra dočekuju ekipu iz Zuba, a Jedinstvo Spartak iz Subotice. Omladinac igra od 16 časova, a Jedinstvo od 19 časova u hali sportova u Staroj Pazovi.
U okviru 16. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo sutra 2. marta dočekuje Naftagas iz Elemira, Podunavac igra u Inđiji protiv Železničara, a Omladinac u nedelju dočekuje OFK Kikindu. U okviru 16. kola Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički sutra u Novoj Pazovi dočekuje Donji Srem 2015 iz Pećinaca, dok Jadran gostuje u Veterniku. U nedelju Dunav dočekuje TSK iz Temerina. U okviru 16. kola Sremske lige Sremac u nedelju gostuje u Popincima, gde će igrati protiv Napretka. Utakmica Omladinca počinje u 11 časova, dok se ostale utakmice igraju od 14:30 časova. U okviru osmine finala Kupa Srbije Prave dame iz Starih Banovaca u nedelju 3. marta u Belegišu dočekuju ekipu TSC iz Kanjiže. Utakmica počinje u 13 časova. Sutra promenljivo u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Kiša se očekuje ujutru i pre podne u Banatu, na istoku i jugoistoku zemlje, a tokom dana kratkotrajno u brdsko-planinskim predelima. Najniža jutarnja temperatura do 10, najviša dnevna sutra do 18 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.